Isto tako, u ovim teškim, kriznim momentima, veoma je bitno da se međusobno, kao što je došlo u suri El Asr, وَتَوَاصَوْ بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْ بِالصَّبْرِ, da se potpomažemo i preporučujemo sabur. Može biti teških momenata, kriznih momenata i nestašica i skupotinja, da se međusobno podstičemo na sabur. Poslušajte ovaj hadis. Subhanallah. Kad sam pripremio predavanje, kad sam našao ovaj hadis, znači da insan samo zatekbira. Došao je jedan ashab koji se zove Šeddad ibn Eus. Ušao je kod jednog čovjeka koji je bio bolestan. Pa je došao kod njega da ga obiđe, pa mu kaže ovaj ashab Šeddad ibn Eus, kako si osvanuo? Bolestan čovjek umire. Kaže, elhamdulillah, osvanuo sam u blagodatima. On zaista ima drugi blagodat, on jest bolestan, ali u blagodatima. I musliman, i ovako, i onako. Slušajte, ovog ashaba kaže, Allahu ekber, obraduj se oprostu grijeha. Bolestan si, a zahvaljuješ Allahu. Kaže, ja sam čuo Allahu poslanika, ali se leto se nam da je rekao, uzvišeni Allah, kada iskuša svoga roba, mu'mina, i on se zahvali Allahu. Iskušenje je tu. Nestašica, bolest i tako dalje. Elhamdulillah. Čovjek kaže, elhamdulillah, na onome što me Allah iskušao, kaže, on će, kaže, ako je u pitanju bolesnik, ustaće iz svoje postelje kao na dan kada ga je majka rodila. Allahu ekber. Odavno nisam pročitao ovakav hadis. Čovjeka zadesi mu sibet. Ne možeš ti ništa postići ako opsuješ, ako se naljutiš na Allaha, ako si srdit. Kaže, onaj ko se zahvali Allahu na iskušenju, ustaće iz svog kreveta kao na dan kada ga je majka rodila. I drugo, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, a Allah će reći melecima, ja sam tog svog rogova zakovao za krevet, a vi mu pišite od dobrih dijela sve što je radio kad je bio zdrav. Bio čovjek zdrav, išao na file, namaze, hodao, rodbinu, sve. Pišite mu ko da to radi, a on leži na krevetu. Znači, insan kada ga zadesi musibet, da se pomiri sa tim, da zahvaljuje Allahu subhanahu wa ta'ala, možda iz tog musibeta stotine hiljade ljudi se vrati Allahu, počnu klanjati, počnu vjerovati i tako dalje. Pa je mnogo bitno da se postičemo na sabur, na strpljenje, na zahvalnost uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Isto tako u tom kontekstu pokajanje od grijeha. Znači, konstatirali smo, imamo mnogo grijeha. Ali hvala Allahu te baraka ta'ala pa je ostavio mogućnost pokajanja. Zato Nuh alejhi salatu vesselam kada govori, kaže فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَارًا. Govorio sam svom narodu, pokajte se Allahu, doista on oprašta grijehe. Šta će biti nagrada? Yursili sema alaikum midrara. Ako se vi pokajete, Allah će vam slati obilne kiše. Yursili sema alaikum midrara. Wa yumdidkum bi emualin wa benine. Pomoći će vas sa dvije stvari. Sa djecom. Imaćete mnogo djece i imaćete mnogo imetka. Allahu ekber. To su, kažu islamski učenjaci, dunjalučke koristi teube i pokajanja. Kiša. A kiša je sinonim za beričet. Kad ima kiše, ima svega. I Allah će vas, kaže, pomoći djecom. Ima li većeg bogatstva kad čovjek ima dvoje, troje, četvero djeci, pa u školu, pa u kući, pa Allahu ekber. I pomoći će vas i mecima. Mi u ovim teškim momentima veoma je bitno da se vraćamo Allahu. Za njega se vezujemo. Istighfar činimo. Popravljamo svoje stanje i odnos prema Allahu.